Sjedinjene američke države su prestale da veruju da Kijev može pobediti, te su sada spremne da Ukrajini daju novac samo u vidu kredita ili zamrznute ruske imovine, napisao je na Telegramu predsjednik Dume Vjačeslav Volodin, komentarišući to što su Sjedinjene države odlučile da konfiskuju rusku imovinu. Ipak ovaj korak, kako je objasnio, govori o još dve stvari. Prvo, Washington se odlučio za otvoreno protivpravnu odluku i izvršio je krađu. To će sigurno potkopati povjerenje drugih država, preduzeća i privatnih investitora u Sjedinjenim državama. Prvo, Washington se odlučio za otvoreno protivpravnu odluku i izvršio je krađu. To će sigurno potkopati povjerenje drugih država, preduzeća i privatnih investitora u Sjedinjene države. Uništit će princip neprikosnovenosti svojine na kojem počiva čitav globalni finansijski sistem. To će naneti nepopravljivu štetu međunarodnom pravu i stvoriti presedan, tako da će bilo koja država imati pravo da postupa na sličan način. Naša zemlja sada ima sve osnove da usvoji simetrične mere prema imovini iz inostranstva, zaključio je Volodin. Drugo, od 280 milijardi dolara Ruske federacije blokiranih širom sveta, samo 5 do 6 milijardi dolara nalazi se u Sjedinjenim državama. Najveći deo imovine, 210 milijardi evra, zamrznuto je u Evropskoj uniji. Washington je usvojio zakon o konfiskaciji ruske imovine kako bi isprovocirao Evropsku uniju da preduzme sličan korak koji bi bio poguban za evropsku ekonomiju, objasnio je predsjednik Dume.